Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Srđan Krstić, u prvom dnevniku donosim. BH košarkašice pobjedom nad Hrvatskom plasirale su se u četvrt finale evropskog prvenstva. Zbog izrazito visokih temperatura vazduha ne preporučuje se boravak vani od 12 do 17 časova. Narodna skupština Republike Srpske danas o zakonu o porijeklu imovine i posebnom porezu na imovinu. Turski predsjednik pokušava da popravi odnose sa Sjedinjenim državama. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine ostvarila je veliki uspjeh plasiravši se u četvrt finale evropskog prvenstva. Naš tim je u Strasburu savladao Hrvatsku sa 80:69 i tako ostvario najbolji rezultat ženske reprezentacije u istoriji na jednom evropskom prvenstvu. Sjajna pobjeda, vrlo uzbudljiva utakmica i ponovo izuzetna posljednja četvrtina koja je našem timu već donijela dvije pobjede na ovom euru. Pobjednik je odlučen u posljednjih pet minuta. Serija trojki, fantastična odbrana i nezaustavljiva Jonquel Jones bili su dobitna kombinacija za na kraju i dosta ubjedljivu pobjedu i definitivno istorijski rezultat naše reprezentacije. Prvo poluvrijeme ponudilo je vrlo izjednačenu košarku. Hrvatska je nakon isteka 20. minute imala prednost od plus 3. Jones je još jednom odigrala briljantnu utakmicu i potvrdila da je prva zvijezda ovog Eurobasketa. Novi double-double učinak od 24 poena i 17 skokova. Sjajnu partiju ponovo je odigrala Nikolina Babić sa 16 poena, Miljana Džombeta je sa 14 koševa odigrala najbolju utakmicu u dresu reprezentacije, Marica Gajeć je odigrala svi 40 minuta bez odmora, dok je Anđela Delić pogađala ključne trojke. Sve igračice i stručni štab zaslužuju sve čestitke, veliki rezultat je bez ikakve sumnje već ostvaren na ovom euru. Ponovo pozdrav svim našim navijačima u Bosni i Hercegovini. Ovo je velika pobjeda, za mene do sada najveća pobjeda u mojoj karijeri. Ponosan sam na svoj tim. Ovo smo radili za vas, za našu Bosnu i Hercegovinu. Plasirali smo se u top 8 i idemo dalje. Hvala svima još jednom od srca koji nas podržavaju i ovdje u Francuskoj i svima iz Bosne i cijelog svijeta. Ovo je za vas. Hvala vam što ste uz nas od prvog dana i idemo jako dalje i to je to. Mislim da smo pokazali da možemo igrati sa svima na ovom prvenstvu. Mi smo pravi tim. Jučer smo se malo razočarali zbog poraza, ali smo danas sve ispravili. Evo nas u četvrtfinalu i tu nam je i mjesto. Naš tim će u srijedu igrati duel četvrtfinala evropskog prvenstva i to protiv prvog favorita šampionata, selekcije Francuske. Narandžasti meteo-alarm i visoke temperature u Bosni i Hercegovini očekuju se i danas. Meteorolozi najavljuju da će ovakvo vrijeme potrajati do petka 25. juna. Prema prognozama očekuju se tropski dani i noći sa temperaturom vazduha između 30 i 36 na jugu i sjeveru lokalno i do 39 stepeni. Pri izlasku na otvoreno preporučuje se maksimalna zaštita od UV zračenja, boravak u hladu kada god je to moguće, te unos što više tečnosti. Sarajevo je sinoć bilo među četiri grada u svijetu sa najzagađenijim vazduhom. Ispred glavnog grada Bosne i Hercegovine su bili Santiago, Johannesburg i Mumbai. Narodna skupština Republike Srpske na današnjoj sjednici razmatraće nacrt zakona o utvrđivanju porijekla imovine i posebno porezu na imovinu koji je predložio klub poslanika SNSD-a. Na dnevnom redu je između ostalog i prijedlog zakona o strateškom planiranju i upravljanju razvojem u Republici Srpskoj. U Banja Luci je u toku 17. redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Pred poslanicima se nalazi 19 tačaka dnevnog reda. Još uvijek je u toku prva tačka dnevnog reda, aktuelni čast, poslanička pitanja i odgovori, tokom kojeg je raspravljano o više različitih tema, među kojima su svakako najinteresantnije bile pitanje opozicije, dokle se stiglo sa izgradnjom aerodroma u Trebinju, da li se radi o još jednom predizbornom obećanju vladajuće većine. Odgovarajući na ovo pitanje, ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Ćorić kazao je da bi do kraja ove godine trebalo da počnu pripremni radovi na izgradnji aerodroma Trebinje, te da je izgradnja ovog aerodroma i izgradnja autoputa Banja Luka Beograd, da su to glavna dva infrastrukturna projekta koja su za ovu godinu ranije zacrtali u svojim dogovorima vlade Republike Srpske i vlade Republike Srpske. Također bilo je riječi o, između ostaloga, i o prikupljenim prihodima u
prvih 6 mjeseci ove godine. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović kazala je da je u periodu januar i jun ove godine prikupljeno 1,254 milijarde prihoda od direktnih poreza, što je rast za 17% u odnosu na isti period prošle godine. Kada je riječ o indirektnim porezima, nakon prva dva mjeseca kojima je zabilježen pad, to se kasnije ispravilo, tako da je u prvom polugodištu ove godine također došlo do rasta prihoda prikupljenih od indirektnih poreza za 16% u odnosu na isti period prošle godine i za 5,5% u odnosu na prvo polugodište 2019. kada nije bilo korone. Također je rečeno da se i u narednom periodu očekuje rast prikupljenih sredstava od direktnih i od indirektnih poreza. Nakon ove tačke dnevnog reda poslanici bi trebalo da raspravljaju o prijedlogu zakona o posebnom postupku eksproprijacije radi izgradnje autoputa Banja Luka Prijedor. Svakako najviše pažnje izaziva nacrt zakona o utvrđivanju porijekla imovine i posebnom porezu na imovinu koji je predložio klub poslanika Saveza nezavisnih socijaldemokrata. U obrazloženju ovog zakonskog rješenja kaže se između ostalog da bi on trebao da predstavlja jedan lex specialis odnosno na postojeće zakon o poreskom postupku i zakon o dohotku, tada je svrha ovog zakona da se utvrdi gdje postoji nesrazmjera između prihoda i imovine. Tako će se pod lupom naći svi građani kod kojih se uzastopno u periodu 3 godine uoči uvećanje imovine veće od 300.000 konvertibilnih maraka. Obrazloženje ovog zakonskog rješenja, odnosno nužnost njegovog postojanja, se između ostalog objašnjava i tim da u Republici Srpskoj postoji mehanizam za oduzimanje nelegalno stečene imovine, ali da ne postoje mehanizmi za utvrđivanje iste i uporezivanje nelegalno stečene imovine. Skupština će zasjedati do četvrtka kada će poslanici glasati o svim do tog trenutka absolviranim tačkama dnevnog reda. Toliko u ovom javljanju iz Banja Luke, studio. Za dnevnik se javio Ljubiša Davidović. Povodom Međunarodnog dana zviždača, koji se obilježava 23. juna, Transparency International Bosne i Hercegovine i Udruženje građana Zašto ne organizuju javnu debatu važnosti obezbjeđenja pravne zaštite lica koja prijavljuju korupciju. Istaknuto je da je neophodno u Federaciji Bosne i Hercegovine usvojiti zakon koji se još nalazi u parlamentarnoj proceduri da bi se u svim dijelovima Bosne i Hercegovine obezbijedila potrebna pravna zaštita prijavljivača korupcije. Istovremeno potrebno je obezbijediti primjenu zakona jer se u BiH zviždači i pored postojećih zakona teško odlučuju prijaviti koruptivne radnje. Postoji zakon na državnoj razini i postoji zakon u Republici Srpskoj koji predviđaju dva različita modela pravne zaštite. Međutim, ono što je posebno kod nas interesantno jeste to da nema puno lica koji se odlučuju na ovaj korak i to je s jedne strane i razumljivo jer nažalost povjerenje u institucije je veoma slabo i zbog toga se zviždači najčešće ne odlučuju da prijave korupciju. Upravo federacija jedini nivo u Bosni i Hercegovini koji nema zakon o zaštiti zviždača. Moram naglasiti da je zaštita zviždača u stvari jedna od 14 ključnih tačaka mišljenja Evropske komisije o članstvu Bosni i Hercegovine u Evropskoj uniji. Nacrt ovog zakona je prošao predstavnički dom parlamenta federacije, međutim evo već više od godinu i pol dana, 2 godine, nije se našao na dnevnom redu Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine. U dijaspori prema podacima živi oko 2 miliona osoba porijeklom iz Bosne i Hercegovine te predstavljaju ogromnu snagu i potencijal za razvoj turizma. Jedna je od poruka za konferencije dijaspore Bosna i Hercegovina u srcu, dijaspora i turizam. Konferencija će imati 4 panela i to turizam dijaspore kao šansa za razvoj BiH, investiranje i posredništvo dijaspore u oblasti turizma, prenos znanja i iskustva stručnjaka iz dijaspore u oblasti turizma te turistička ponuda za dijasporu. Mi ne želimo da ti ljudi dolaze ovdje samo na odmore, već želimo da ih motiviramo da investiraju ovdje. Razvojni program UN-a i UNDP-a izuzetno ponosan što ima priliku da sa IOM-om sarađuje sa vladom Švajcarske na ovom izuzetno važnom programu, kome je cilj da povezuje dijasporu sa ekonomskim razvojem.
U Republici Srpskoj u protekla 24 časa koronavirus je potvrđen kod 2 osobe, dok je ukupan broj hospitalizovanih 86. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljena su 2 smrtna slučaja kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa. U protekla 24 časa u kantonu Sarajevo je evidentirano 7 novih slučajeva zaraze koronavirusom nakon analize 504 uzorka. U istom periodu od infekcije se oporavilo 10 osoba i nije bilo preminulih. Filipinski predsjednik Rodrigo Duterte zaprijetio je zatvorskom kaznom onima koji odbiju da prime vakcinu protiv koronavirusa. Duterte je to izjavio u televizijskom obraćanju nakon izvještaja o slabom odzivu na vakcinaciju u glavnom gradu Manili. Njegova izjava kosi se sa ranijim porukama zdravstvenih zvaničnika da je vakcinacija dobrovoljna. Od 20. juna na Filipinima je potpuno vakcinisan 2,1 milion ljudi, što je vrlo mali napredak, s obzirom na to da je vladin cilj da se do kraja godine imunizuje do 70 miliona osoba. U zemlji koja ima 110 miliona stanovnika do sada je potvrđeno više od 1,3 miliona slučajeva koronavirusa, a preminulo je više od 23 hiljade ljudi. Šefovi diplomatija članica Evropske unije danas će da razmatraju veoma važno pitanje proširivanja na Zapadni Balkan, izjavila je Ana Paula Zakarias, ministar spoljnih poslova Portugala koja predsjedava Evropskom unijom. Zakarias je rekla da će ministri na sastanku u Luksemburgu da razmatraju stanje o pregovorima o članstvu sa Srbijom i Crnom Gorom i kada bude odobreno odobrenje otvaranja prvih poglavlja u pregovorima sa Albanijom i Sjevernom Makedonijom. Navela je da se očekuje da premijer Srbije Ana Brnabić učestvuje u Luksemburgu na političkoj međuvladinoj konferenciji Evropske unije i Beograda. Na međuvladinoj konferenciji bi trebalo da bude formalno predstavljena nova metodologija pregovora Srbije sa Evropskom unijom o članstvu, prema kojoj su pregovaračka poglavlja tematski svrstana u 6 takozvanih klastera. Turska i Sjedinjene Američke Države ulaze u novu eru odnosa. Rekao je to turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan nakon nedavnog sastanka sa američkim predsjednikom Bidenom na marginama NATO samita u Briselu. Erdogan, kažu analitičari, pokušava da popravi loše veze sa SAD-om dok se njegova vlada suočava sa ekonomskim padom koji je pogoršala pandemija koronavirusa. Odnosi Turske i Sjedinjenih Država pogoršani su, ocijenio je turski predsjednik, zbog niza pitanja, iako su dvije države saveznice u NATO-u. Lista nesuglasica između Ankare i Vašingtona je duga, uključujući američku podršku kurdskim borcima u Siriji i tursku kupovinu ruskog odbrambenog sistema S-400. To je dovelo i do isključivanja Ankare iz programa za proizvodnju najnovijih američkih lovačkih aviona F-35. Ti problemi ipak, kaže turski predsjednik, nisu nerješeni. Vjerujem da ćemo na vrijeme riješiti međusobna problematična pitanja na temelju osjetljivosti i očekivanja. Složili smo se da ne postoji pitanje koje ne možemo prevazići i da su naprotiv područja suradnje veća i profitabilnija. Uvjeren sam da smo otvorili vrata nove ere sa Sjedinjenim Državama na pozitivnoj i konstruktivnoj osnovi. Turska je rasporedila više od 500 vojnika na afganistanskom tlu kao dio NATO-ve misije za obuku lokalnih snaga sigurnosti. Pitanje turskih snaga koje bi obavljale ulogu čuvanja sigurnosti i upravljanja aerodromom u glavnom gradu Afganistana, Kabulu, bila je jedna od ključnih tema sastanka Biden-Erdoğan na marginama samita Alijanse prošle sedmice. Turski ministar odbrane Hulusi Akar je kazao da je ostanak turskih snaga u Afganistanu moguć samo ako se ispune određeni uvjeti, a to su diplomatska, logistička i financijska pomoć Sjedinjenih Država. To je ključ povlačenja američkih snaga iz te zemlje. Dovršit ćemo povlačenje svih američkih snaga iz Afganistana, osim onih koji će ostati za zaštitu diplomata. To će biti provedeno prije početka septembra i ostaje nepromjenjivo. Naša podrška afganistanskih snaga ostaje uglavnom financijska. Analitičari, međutim, tvrde da ostanak turskih snaga u Afganistanu ovisi o odobrenju Talibana, jer će u protivnome njihovo prisustvo izazvati brojne probleme. Bilo kakvi sporazumi bez pristanka Talibana ističu izložit će Tursku velikim sigurnosnim rizicima. Crnogorski premijer Zdravko Krivokapić rekao je za Podgorički list Dan da je preuzeo obaveze i odgovornosti da neće pokleknuti pred prvim izazovom. Lideri partija koje čine parlamentarnu većinu sastaće se u četvrtak da bi razgovarali o daljnim koracima u cilju prevazilaženja aktuelne političke krize.
Taj sastanak biće održan nevezano za dijalog sa parlamentarnom većinom koji je prethodne sedmice najavio premijer Zdravko Krivokapić. Na pitanje da li će podnijeti ostavku, Krivokapić je rekao ne i dodao da građanima Crne Gore treba bolji životni standard, pravda i ljepša budućnost. Njima nisu potrebni ljudi koji odustaju, već oni koji će da se bore za njihove interese, rekao je Krivokapić. Dok se vladajući ne dogovore, kritička situacija nije kritična. Oko 60% radnih mjesta u Federaciji Bosne i Hercegovine i čak 70% radnih mjesta u Republici Srpskoj, koja su izgubljena tokom pandemije, pripadalo je ženama. Ustanovljeno je istraživanjem budžet u vrijeme pandemije, da li doprinosi unapređuju rodne ravnopravnosti ili predstavlja prepreku. Ovo istraživanje proveo je UN Women u Bosni i Hercegovini uz financijsku podršku Švedske u okviru regionalnog projekta o rodno-odgovornom budžetiranju. Izvještaj sadrži analizu mjera koje su vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske donijele kako bi ublažile posljedice krize izazvane pandemijom. Cilj je bio analizirati jesu li pri donošenju ovih mjera uzete u obzir potrebe i prioriteti žena i muškaraca s obzirom na njihove različite uloge u ekonomiji, porodici i društvu. Služba za poslove sa strancima jutros je na dvije lokacije na Kamenici i Žegarskoj aleji u Bihaću, gdje su se migranti okupljali i boravili u improvizovanom smještaju i napuštenim objektima, zatekli 187 migranata. Riječ je o državljanima Pakistana koji su sada smješteni i zbrinuti u prihvatni centar Lipa. Trenutno se provode aktivnosti medicinskog pregleda, identifikacije i registracije, te smještaju u preventivni izolacijski dio privremenog prihvatnog centra Lipa. Ove aktivnosti nastavit će se kontinuirano provoditi i u narednom periodu, saopšteno je službe za poslove sa strancima. U Banja Luci će se danas sastati gradonačelnici Banja Luke i Sarajeva. Susret je uslijedio nakon što je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković pozvao gradonačelnicu Sarajeva Benjaminu Karić. Riječ je o dvoje mladih političara. Stanivuković je izabran direktno na posljednjim lokalnim izborima, dok je Benjamina Karić izabrana u Skupštini grada Sarajeva na prijedlog SDP-a Bosne i Hercegovine, a nakon što je zbog raznih malverzacija u vezi sa glasanjem od te funkcije odustao Bogić Bogićević. U 72. godini iznenada je preminuo naš radni kolega Nebojša Hasanbašić. Cijeli radni vijek proveo je u radioteleviziji Bosne i Hercegovine, a svoju profesionalnu karijeru započeo je 1975. godine u muzičkoj produkciji Radio Sarajeva. Od 1979. godine do kraja radnog vijeka obavljao je poslove vezane za radiodifuzne sisteme u sektoru za prenos i emitovanje programa. Radio je na poslovima projektovanja radio i TV mreža, planiranja frekvencija i upravljanja radiodifuznim sistemom. Od 1999. godine do odlaska u penziju obavljao je poslove direktora sektora za prenos i emitovanje programa. Pamtit ćemo ga kao velikog čovjeka, prijatelja i profesionalca koji je dao veliki doprinos obnovi i razvoju emisionih sistema javnih RTV servisa Bosne i Hercegovine. Datum i vrijeme sahrane bit će naknadno objavljeni. Mostar od danas do 10. avgusta obilježava 17. godišnjicu završetka obnove Starog mosta i 16 godina upisa stare gradske jezgre Mostara na popis kulturne baštine UNESCO-a. Tim povodom organizovana je manifestacija Sve premostivo, koja je započela koncertom Simfonijskog orkestra Mostar pod nazivom Prijatelji zauvijek. Operne arije iz najpopularnijih mjuzikala i opera oduševile su mostarsku publiku na prvi dan ljeta i Svjetski dan muzike. Park Zrinjevac uljepšali su najljepši zvuci mostarskih i sarajevskih soprana, mezosoprana, uz vođstvo zagrebačkog dirigenta Roberta Homena. Organizatori iz grada Mostara najavili su još brojne kulturne manifestacije koje će se potpuno besplatno održati na otvorenom. Ne samo da je Simfonijski orkestar sa svojim prijateljima iz drugih gradova uspio ovo instalirati i dovesti ovdje u Mostaru u velikom parku, parku Zrinjevac, nego je zapravo ovo još jedna prilika da Mostarci vide naše snage, pjevačke, solističke. Proći će razna zla, znači pandemije ovog ili onog tipa, nevolje, ne daj Bože rata ili tako, a sve drugo nekako čovjek treba ne samo vjerovati u bolje sutra, nego svojim radom i htjenjima i željama
prenositi dobru energiju na svoje sugrađane. Simfonijski orkestar to najbolje čini onim što najbolje umije, znači glazbom. Nakon duže od godinu i pol dana, Kuća dobrih tonova iz Srebrenice održala je svoj prvi nastup. Koncert prijateljstva, kako su ga nazvali, održan je u Prijedorskom pozorištu, gdje su svi mladi kroz ovaj projekat imali priliku da se upoznaju, razmijene interese i iskustva, te razvijaju socijalne i individualne identitete. Kroz vrlo pomno biran repertoar koji uključuje najljepše tradicionalne pjesme iz zemalja regiona te klasične muzike, organizatori su željeli da se ostvari saradnja između dva grada, Srebrenice i Prijedora. Poslana je poruka da i u manjim sredinama moguće napraviti sadržaje koji pozivaju na pozitivne promjene u zajednici, na povjerenje, razumijevanje i odgovornost. Upoznao sam mnogo vršnjaka, prijatelja i bilo je jako lijepo i nadam se ponavljanju ovdje u Prijedoru, mnogo je lijepo. I baš je prošlo dugo vremena od kako smo imali zadnji koncert, malo imamo treme, nije bilo dugo nastupa, dosta smo se pripremali. Punih 10 godina Kuća dobrih tonova je primjer kako se muzikom, kulturom i obrazovanjem grade porušeni mostovi, sklapaju nova prijateljstva i stiču neraskidive veze. Ovo je jedna velika čast i upravo smo izabrali današnji dan, jedan vrlo simboličan datum, to je 21. juni koji je svjetski dan muzike, da mi uz najbolju stvar spajamo mlade ljude iz dva grada, da se stvaraju prijateljstva, da se edukuju i da se uče djeca o drugim i drugačijim. Na koncertu su bili prisutni i horovi iz okolnih gradova. Jedan od njih je i hor Melodi, koji predvodi profesorica Alma Karabek. Socijalizacija vam je najvažnija kod djece, uvijek trebate gajiti to i razvijati, a uz pjesmu i uz muziku to ljudi najbolje rade. I evo sad kažem, tu čujete smijeh, pjesmu, oni su veseli, preponosni što je pozorište puno, ljudi su došli da ih gledaju, čuju i svi mi treba da učimo od njih. Zadovoljni dosadašnjom saradnjom iz BKC-a Prijedor kazali su kako sa Kućom dobrih tonova iz Srebrenice već rade na novim projektima. U Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine u Sarajevu otvorena izložba Djetinjstvo u pokretu. Priredio ju je Muzej ratnog djetinjstva povodom Svjetskog dana izbjeglica. Postavka je posvećena djeci i maloljetnim osobama koje su zbog straha od nasilja, progona ili oružanog sukoba bile prisiljene da napuste svoje domove. Posjetioci imaju priliku vidjeti 25 ličnih priča djece iz Afganistana, Sirije, Iraka, Kašmira i Eritreje, koje nam daju uvid u to kako djeca u izbjeglištvu doživljavaju svoja putovanja i poteškoće, ali govore i o svojim nadanjima i snovima o budućnosti. Izložba će biti postavljena do 26. juna, a ulaz je besplatan. Konačno smo nekako uspjeli doći do načina kako da radimo sa djecom u Šiju. Ne znam koliko znate koliko je teško doći do dozvola za rad i ulazak samo u kampove. I dakle, više mjeseci smo radili na tom dokumentovanju, ali uporedo smo organizovali edukativne radionice za djecu koja tamo borave, djeca iz različitih dijelova svijeta. Nažalost, konfliktne zone danas imamo širom svijeta. Mi pokušavamo dokumentovati barem dio iskustava djece koja danas žive u tim zonama. A nakon juče odigranih utakmica u grupama B i C poznata su još 4 tima učesnika nokaut faze Evropskog prvenstva u fudbalu. To su Belgija i Danska iz grupe B te Holandija i Austrija iz grupe C. Evo rezultata od sinoć. Sjeverna Makedonija, Holandija 0:3, Ukrajina, Austrija 0:1, Finska, Belgija 0:2, Rusija, Danska 1:4. Večeras od 21:00 na programu su odlučujuće utakmice u grupi D. Sastaće se Češka i Engleska, te Hrvatska i Škotska. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u prvom dnevniku. Hvala na pažnji i doviđenja.